Firme koje za poreze i doprinose duguju do 2 miliona dinara moći će svoje obaveze da otplate na rate u roku od čak 5 godina umjesto do sadašnje dve. Redovnim namirivanjem rata stiču i pravo da im se kamata otpiše u celosti. Preduzeća sa većim dugovanjem svoje obaveze mogu da plate u istom roku, ali im se otpisuje samo 50% kamate, Ovo je predviđeno najnovijim izmenama zakona o porezkom postupku i administraciji, koje su se pred Skupštine zajedno sa setom ekonomskih zakona našle po hitnom postupku. Kako bi se olakšala naplata za ostalih dugovanja, izmenama ovog propisa podiže se i prak porezkog duga na 1,5 miliona dinara, za koji će dužniku moći da se odobri reprogram, ali se neće zahtevati obezbeđenje ni hipoteka, ni zaloga, ni menice, ni bankarske garancije. Ovo će posebno pogodovati preduzetnicima kojima je zakon do sada tražio obezbeđenje za reprogram dugova iznad 200.000 dinara, dok je ova granica za preduzeće bila milion dinara. I građani neće morati da položu garanciju koliko reprogramiraju svoj porezki dug koji ne prelazi 200.000 dinara, što je duplo veći iznos od dosadašnje granice za koju se zahtevalo obezbeđenje duga. Ministar privrede Željko Sertić istekao juč u Skupštini Srbije predstavljajući izmene ovog poletskog zakona da će se svetska ekonomska kriza preliti i na Srbiju i da su najviše bila pogođena mala preduzeća i mikrofirme, kao i preduzetnici koji su imali problem da servisiraju svoje obveze pre svega prema državi. Ako uzmemo u obzir da nemamo savršen sistem funkcionisanja porezke uprave niti državnih organa, fer je da kao država budemo tolerantni prema našim građanima i da im pomognemo istako je Sertić. Ta preduzeća moraju da plaćaju tekuće obaveze kao i dugovanja iz prethodnih godina. Kamata na porezki dug, kako je predloženo, bit će u iznosu referentne kamatne stope centralne banke koje je sada 4,25 Poreds će moći da se plati predajom stvari, odnosno kompenzacijom, ali konverzijom poredskih dugova u vlasnički ude u kapitalu poredskog dužnika. Otpis dugova odobravaće se poreskim dužnicima koji redovno izmiruju dugove i tekuće obaveze tako što se po isteku 12 meseci redovne isplate otpisuje 50% kamate. Oni koji pre vremena predviđenog reprogramom otplate za ostale obaveze moći će da računaju na otpis kompletne kamate. Svi dužnici koji sada imaju aktivan program reprograma duga moći će da podnesu zahtjev za odlaganje po novim uslovima. Izmene i dopune zakona o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama su, kako ističe zakonodavac, potrebne jer su za prethodnih pet godina koliko postoji zakon kod nas odobrena samo 34 ugovora. Od ta 34 ugovora na prste možemo da nabrojimo one koji su dobri i kvalitetni zato što ni taj zakon ni obuhvatio dovoljno jasne i precizne kriterijume i ostavio mogućnost za primjenu određenih negativnih posljedica koje ćemo danas morati da rešavamo, bilo sudskim putem, bilo raskidanjem ugovora ili realizacijom nekakvih drugih aktivnosti, naveo je ministar privrede. Iz ugla opozicije primjedba na ovaj zakon odnosi se na pravo koje se dodeljuje koncesionaru, odnosno privatnom partneru, da se u zgradnju ugovorenog objekta bavi i izgradnjom komercijalnih objekata poput benzinskih pumpi, hotela i sl. na trasi autoputa, ali i na primjer stambeni zgrada pored javnog stadiona. To znači da će se, ako se dobije koncesija za put, uz taj put graditi pumpe i hoteli koji ostaju koncesionarima. Dakle, on će izgraditi bez konkursa i bez toga da državi plati ono što ona treba da dobije i ti objekti će ostati u njegovom vlasništvu.